James Allen, 3. srpnja. Proniknut ćeš u uzrok svih uzroka, a podižući sve velove iluzije jedan za drugim, naposljetku ćeš stići do najdublje srži bića. Tad, kad postaneš jedno sa životom, spoznat ćeš sav trud, a kad ugledaš uzroke i spoznaš stvarnosti, prestat ćeš se brinuti zbog sebe, drugih i svijeta, te ćeš vidjeti da su sve postojeće stvari pogoni velikog zakona. Obavijen blagošću, blagoslivljat ćeš kad drugi proklinju, voljeti kad drugi mrze, oprostiti kada drugi osuđuju, popustiti kad se drugi bore, odreći se kada drugi grabe, izgubiti kada drugi dobivaju. Oni će u svojoj snazi biti slabi, a ti u svojoj slabosti snažan i uistinu ćeš premoćno pobijediti. Kad nebesa žele spasiti čovjeka, obaviju ga blagošću. Tko nema nepomučenu blagost, nema istinu. Kako se onaj koji nikome ne čini nažao može plašiti ikoga?